Pratite program radio televizije Stara Pazova, sledi pregled najvažnijih vesti dana. Poslanici Skupštine Srbije započeli su rad postavljanjem poslaničkih pitanja. Neka od pitanja bila su kada će Fiat u Kragujevcu početi proizvodnju novog modela automobila, da li svi registrovani lekovi za multiple sklerozu mogu da budu dostupni pacijentima, da li je tužilaštvo reagovalo zbog blokade zgrade, a interesovalo ih je i šta podrazumevaju izjave zvaničnika o rešavanju kosovskog pitanja. Poslanici Skupštine Srbije razmatraju i predlog zakona o komunalnoj policiji, obrazlažući predlog zakona ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić kaže da je cilj obrazovanje komunalne policije i u opštinama, kao i dalje unapređenje rada u korist građana. Srbija bi na međuvladinoj konferenciji u Briselu trebalo da otvori još jedno poglavlje u pristupnim pregovorima, 9 o finansijskim uslugama. Za 10 godina pregovaranja sa Briselom otvorili smo 16 poglavlja, 2 smo odmah i zatvorili. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je u oproštajnu posetu ambasadora Rusije Aleksandra Čepurina i zahvalio mu na svemu što je uradio u prethodnih 7 godina u Srbiji. Posebno mu je zahvalio na razvoju najboljih mogućih odnosa između Srbije i Rusije. U Institutu za kardiovaskularne bolesti Vojvodine u Sremskoj Kamenici počeo je rad u novoj tehnološki najsavršenijoj angiosali koja predstavlja ogromni iskorak u svakodnevnom radu u oblasti interventne kardiologije. Ukupna vrednost projekta iznosila je 54 miliona dinara, a nabavkom ove sofisticirane opreme biće znatno olakšan rad zaposlenima uz veću sigurnost i bolje rezultate lečenja najtežih kardioloških bolesnika, saopštila je pokrajinska vlada. Agencija za privredne registre upozorava građane da koverte sa uplatnicom za upis promene u privredni registar .rs ne potiču od agencije, već da je reč o komercijalnoj ponudi koja nema nikakve veze sa ovim državnim organom, niti sa registrom privrednih subjekata koji se vodi u agenciji u skladu sa zakonom. Naime, u APR-u obratio se veliki broj građana koji su primili koverte sa uplatnicama na kojima su štampani iznosi od 2, 3, 6 hiljada i više hiljada dinara, čija je svrha upis promena u privredni registar uz koje su priloženi opšti uslovi na osnovu kojih se može uvideti da je reč o informativnoj ili reklamnoj usluzi, odnosno upisu u svojevrsni imenik koji ima komercijalnu prirodu. Takođe, pojedini privredni subjekti obavestili su agenciju da su im navedenu uslugu telefonom ponudila lica koja su se predstavila kao zaposleni u agenciji, pa ovim putem APR naglašava da ne nudi telefonom nikakve usluge, već sa korisnicima komunicira isključivo na osnovu registracionih prijava koje primi na način propisan zakonom. S obzirom da je reč o vrsti obmanjivanja javnosti koja može dovesti do nastanka brojnih štetnih posledica, Agencija za privredne registre će o navedenoj pojavi obavestiti Ministarstvo unutrašnjih poslova. Žetva ozimog ječma u Staropazovačkoj opštini počela je delimično pre nekoliko dana, a sada je krenula zapravo, kažu ratari. Prema prvim otkosima prinosi ječma su oko 5 do 6 tona po hektaru, a zbog vremenskih prilika od setve do žetve prinosi će u pojedinim delovima biti šaroliki, a za nekoliko dana počeće i žetva pšenice. Vršidba uljane repice se za sada radi samo na pojedinim parcelama u Staropazovačkom ataru. Sinoć je na platovu ispred Doma kulture u Vojki održan koncert klasične muzike na kojem su nastupili đaci muzičke škole Ljubinka Lazića. U pitanju je završni koncert polaznika ove škole u klasama violine, klavira, gitare, flaute, kontrabasa i tambure. Upravo je na ovom instrumentu posebnu pažnju privukao Ratko Borovac iz Stare Pazove. U brojnoj publici je bilo puno roditelja polaznika muzičke škole koji nisu krili zadovoljstvo nastupom svoje dece. Branislav Koreć je gledao svog sina Vuka kako nastupa na violini, a deca su nastupala solo uz pratnju svojih profesora, kao i orkestar, na čemu Ljubinko Lazić insistira kada je rad sa decom u pitanju. Na repertuaru pod vedrim nebom su se čuli zvuci klasične, popularne i filmske muzike, mali muzičari dobili su knjižice i svedočanstva i idu na zasluženi raspust, a na jesen se upisuje nova generacija učenika. U prostorijima Kulturnog centra u Novoj Pazovi sinoć je održana promocija knjige advokata Tome File pod nazivom Završna reč. U prepunoj galeriji pozorišne sale predstavljena je autobiografija ovog čuvenog advokata poznatog po slučajima Slobodana Miloševića, Žarka Lauševića, Borki Vučić, Nikole Šeinovića, Šefke Hodžić, haških osuđenika i svih onih koje je zastupao u svojoj advokatskoj karijeri. Organizator ove promocije je opštinski odbor Socijalističke partije Srbije, dok je moderator bio profesor Milan Pjevac.
Sutra ujutru nas očekuje ponegde još promenljivo oblačno i lokalni pljuskava. U toku dana u svim krajevima pretežno sunčano vreme. Vetar umeren, povremeno jak severozapadni. Najniža temperatura od 17 do 23 stepena, najviša dnevno od 27 do 30 stepeni. Informacijom o vremenu završamo vesti. Ja vama hvala na pažnji i prijatno večer.